Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Poslanici Skupštine Srbije posle više od sat vremena utvrđivanja dnevnog reda počeli su raspravu o budžetu za narednu godinu. Plan državne kase predviđa prihode od 1314,5 milijardi dinara, rashode od 1334,7 milijardi dinara, pa će deficit iznositi nešto više od 20 milijardi dinara, odnosno 0,3% bruto domaćeg proizvoda. Procena je da će rast bruto društvenog proizvoda biti 4%, a inflacija 2%. Na predlog zakona o budžetu stiglo je više od 100 amandmana. U obraćanju poslanicima u Skupštini Srbije predsednica vlade Ana Brnabić rekla da je budžet razvojni i da doprinosi podizanju životnog standarda i najavila rekordna ulaganja u kapitalne investicije. Ministar finansija Siniša Mali rekao i uoči sednice da je cilj povećanje plata i standarda u što kraćem periodu. Očekuje se da će budžet biti usvojen do kraja novembra u skladu sa budžetskim kalendarom. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa francuskim ambasadorom Jean-Louisom Falconijem, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima kao i o budućnosti politike proširenja Evropske unije nakon predstavljanja francuskog predloga za izmenu metodologije pristupnog procesa. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović poručio je danas u Moskvi da Republika Srbija nastavlja odlučnu borbu za očuvanje svog teritorijalnog integriteta i suvereniteta, izrazivši ujedno zahvalnost Ruskoj federaciji na podršci i pomoći koju pruža našoj zemlji, posebno po pitanju sprečavanja prijema takozvanog Kosova u Interpol, objavio je danas kabinet ministra. Danas su u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi svečano uručeni ugovori o dodeli bespovratnih sredstava namijenjenih preduzetnicima koji su ispunili uslove opštinskog javnog konkursa za podršku razvoju preduzetništva. Javnim konkursom za podršku razvoju preduzetništva mikro i malih pravnih lica Staropazovačka lokalna samouprava opredelila je 5 miliona dinara podrške namijenjenih isključivo za nabavku nove ili polovne opreme i mašina, specijalizovanih alata, repromaterijala i sirovina. Opština Stara Pazova je sa programom podrške preduzetnicima krenula 2013. godine i prvobitna sredstva su bila određena za manji broj preduzetnika. Ovo je već druga godina zaredom da je broj preduzetnika kojima se sredstva dodeljuju povećan na 100, a interesovanje za bespovratna sredstva u preduzetništvu iz godine u godinu raste. Gorenje grupa prodala je fabriku za proizvodnju grejača za vodu Gorenje Tiki iz Stare Pazove jednoj švedskoj kompaniji, objavio je slovenački proizvođač aparata za domaćinstvo na Ljubljanskoj berzi. U obaveštenju se ne navodi vrednost transakcije. Napominje se da ova prodaja predstavlja nastavak strategije dezinvestiranja sporednih delatnosti grupe kako bi se fokusirala na svoju osnovnu delatnost proizvodnje i prodaje kućnih aparata. Gorenje Tiki, osnovano 1951. godine, od kada i posluje kao deo grupe Gorenje, ostvaruje godišnju prodaju od oko 35 miliona evra, ima jaku tržišnu poziciju u istočnoj Evropi. Svoje proizvode izvozi u više od 40 zemalja, najviše u Ukrajinu, Nemačku, Austriju, Sloveniju i Rusiju. 18-godišnja košarkašica Novosadskog ženskog košarkaškog kluba 021 Iva Šicar iz Stare Pazove, koja je prekjuče povređena u saobraćajnoj nezgodi na putu između Banstola i Sremskih Karlovaca, juče je napustila urgentni centar. Kako dnevnik saznaje, ona je posle kompletnih dijagnostičkih i terapijskih procedura otpuštena na dalje kućno lečenje. Podsećam, u saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila u ponedeljak oko 9 časova, mlada košarkašica je zadobila povredu glave i desne podlaktice, zbog čega je bila zadržana centru kliničkog centra Vojvodine u Novom Sadu. Nesreća se dogodila na putu između Banstola i Sremskih Karlovaca, kada je iz još neutvrđenih razloga puntom staropazovačkih registarskih oznaka sletela u gradilište brze pruge Novi Sad-Beograd i udarila u parkirani kamion. Svakog utorka u prostorijama Novog parohijskog doma Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi druže se deca i članovi međuopštinske organizacije za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Sinoć je u prostorijama Novog parohijskog doma Slovačke evangeličke crkve održana jedna od radionica za decu pod okriljem međuopštinske organizacije, a desetoro dece starije od 27 godina, koja su završila školovanje i izašla iz dnevnog boravka sa svojim roditeljima, posećuju utorkom radionice kako bi se družili i pokazali šta umeju. Deca uživaju u kulinarskim radionicama, ali nije im strano ni vežbanje. Izložba radova udruženja ove organizacije u Inđiji, ekskurzija, odlazak u Kuglanu, učešće na mini olimpijadi u Zrenjaninu, samo su neke od ovogodišnjih aktivnosti koje se realizuju uz podršku opštinske uprave Slovačke evangeličke crkvene opštine, Rotari kluba i pojedinaca. Najveći problem udruženja je svakako sopstveni prostor, dnevni boravak u kojem bi deca mogla da razvijaju svoje sposobnosti. Postoji ideja da se od nadležnih zatraži jedna izložbena tezga pred novogodišnjim praznikom kako bi deca mogla da se predstave sa svojim radovima i skrenu pažnju na sebe.
Šah klub Banovci Dunav bio je domaćin prvenstva u šahu za žene u okviru druge lige Srbije Grupa Vojvodina. Pomenuti klub od 14. do 17. novembra bio je domaćin ovog četvorodnevnog prvenstva. Najviše uspeha od ukupno 10 prijavljenih ekipa pored domaćina imali su članovi Sremsko-Mitrovačkog i Novobanovačkog kluba koji su odigrali po 5 kola. Šah klub Banovci Dunav osnovan je pre nešto više od 2 decenije i trenutno broji više od 40 članova. Sutra promenljivo oblačno sa periodima sunčanog vremena, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 4 do 10, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji. Prijatno!